Otac učenika NŽ, 17 godina, koji je izmakao stolicu profesorki 9. novembra u tehničkoj školi u Trsteniku, prijavio je da je noćas njegov sin pokušao da izvrši samoubistvo. Kako je prijavljeno, đak koga procesuira više javno tužilaštvo u Kruševcu zbog teškog incidenta iza koga je direktor ranije doneo predlog o isključenju iz škole, pokušao je da se obesi, pišu Novosti. Sanitet hitne pomoći iz Trstenika brzo je stigao na lice mesta u selo odakle je učenik i on je transportovan do Kruševačke bolnice u svesnom stanju. Oko 1 sat posle ponoći primljen je u šok sobu odeljenja za intenzivnu negu Kruševačke opšte bolnice i njegovo stanje je stabilno. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.